Predsjednik Barack Obama ispunio obećanje dato nakon poraza demokratske stranke na izborima u Massachusettsu da neće odustati od reforme zdravstva. Predsjednik je danas objavio svoj plan koji bi trebalo da zameni predloge predstavničkog doma i senata koji nisu usvojeni. Obama je prvi put predstavio svoj plan za reformu zdravstva koji je sličan senatskom zakonskom prijedlogu uz određene izmjene. Predsjednik je naglasio da će predložene mjere donijeti uštede i saveznim državama i federalnoj vladi. Zato se zalažemo za bolju zdravstvenu zaštitu koja je dobra za naše građane, kompanije i vlade. Prijedlog obuhvata reforme kojima se zabranjuje osiguravajućim kompanijama da određuju starosna ograničenja ili odbijaju da osiguraju klijenta zbog već postojećeg zdravstvenog stanja. Predviđeno je i uspostavljanje državnih berzi za zdravstveno osiguranje kako bi se obezbijedila konkurencija. Svi Amerikanci moraju da budu osigurani, ali nema takozvane opcije vladinog osiguranja. Prema predloženoj reformi, federalni regulatori imali bi ovlašćenje da spriječe pretjerano povećanje cijene osiguranja. Nove mjere predstavljene su u oči samita o zdravstvenoj zaštiti na kojem će u četvrtak učestvovati demokrate i republikanci. Ukoliko 4 dana unaprijed izlažu plan koji žele da usvoje, zašto i o čemu razgovaramo u četvrtak? Uprkos tome prisustvovaću samitu u znak dobre volje. Obamina administracija organizovanjem samita pokušava da u izradu reforme uključi republikance i ispuni obećanje o transparentnosti dato tokom predsjedničke kampanje. Na skupu koji će trajati 6 sati i biti prenošen uživo preko televizije uz predsjednika Obamu će učestvovati oko 25 članova kongresa iz obje stranke. Ne želim da se summit pretvori u političko pozorište gdje će obe strane samo recitovati svoje stavove i pokušavati da zarade političke poene. Republikanci međutim strahuju da će se upravo to dogoditi. Imamo osjećaj kao da summit u stvari predstavlja zamku koju je postavila demokratska stranka i da je samo reč o nekakvom medijskom događaju na kojem pokušavaju da proguraju drugu verziju Obaminog plana. Republikanska stranka također navodi da ima razloga za sumnju nakon što je lider demokratske većine u Senatu Harry Reid kazao da će vjerovatno iskoristiti pravilo koje omogućava da se reforma zdravstva usvoji sa samo 51 glasom, čime bi se republikanci u potpunosti zaobišli. Prilično arogantno reći da ćete u svakom slučaju progurati svoj plan i upotrebiti sva raspoloživa sredstva da ostvarite svoj cilj. Republikanci pokušavaju da onemoguće usvajanje predsjednikovih zakonskih predloga i istovremeno ostaju utisak da nisu oni ti koji prave smetnje. Predsjednik je tokom vikenda ponudio manje ustupke i demokrate sada traže od republikanaca da budu spremni na kompromis.